Poštovani gledaoci, pratite informativni program televizije Mix za ponedeljak 11. april. Moje ime je Marijana Pešić. Slede najvažnije vesti. U ponoć, u noći između petka i subote, istekao je rok za prijavu izbornih lista za predstojeće parlamentarne izbore. Ukupno je prijavljeno 29 lista. Povlačenje izbornih lista moguće je najkasnije do 12. aprila u ponoć. Republička izborna komisija ima obavezu da najkasnije do 13. aprila u ponoć utvrdi i objavi zbirnu izbornu listu u službenom glasniku. Na izbore izlazi oko 6,7 miliona glasača. Republička izborna komisija je 9. aprila do ponoći proglasila 18 izbornih lista, a za 11 lista se čeka da postupe po zaključku za otklanjanje nedostataka. U ponoć, u noći između petka i subote, istekao je rok za prijavu izbornih lista za predstojeće parlamentarne izbore. Ukupno je primljeno 29 lista. Republička izborna komisija je saopštila i da u Srbiji ukupno ima 6.737.808 građana sa pravom glasa na predstojećim izborima koji se održavaju 24. aprila. Komisija je naložila koaliciji Zelena stranka da u roku od 48 sati dostavi najmanje 433 valjano overene izjave birača. Također, koalicija Romska partija stranka Bunjevci građani Srbije treba u roku od 48 sati da otkloni nedostatke, odnosno da dostavi 9014 potpisa sa datumom overe ne ranije od 7. aprila. Za kandidata narodnog pevača Hasana Dudića treba da dostavi potvrdu o izbornom pravu kao i za Gordanu Šajn. Politička stranka nijedan od ponuđenih odgovora treba u roku od 48 sati da za kandidata Hajriku Žučanin dostavi izjavu kojom se prihvata kandidatura za narodnog poslanika. Rešenjem je odbijen predlog stranke Srpsko-ruski pokret da joj se utvrdi položaj političke stranke nacionalne manjine. U inat složnost za Srbiju, Narodni savez u roku od 48 časova također da otkloni nedostatke izborne liste, a doneto je rešenje i da dijalog mladi sa stavom imaju članove u proširenom sastavu Republičke izborne komisije. Povlačenje izbornih lista moguće je najkasnije do 12. aprila u ponoć, a Republička izborna komisija ima obavezu da najkasnije 13. aprila u ponoć utvrdi i objavi zbirnu izbornu listu u službenom glasniku. Prva na glasačkom listiću biće lista Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, a druga za pravedniju Srbiju, Demokratska stranka, dok će treća biti Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije i Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma. Sledeći je dr. Vojislav Šešer, Srpska radikalna stranka, a zatim i Dveri, Demokratska stranka Srbije, Sandra Rašković Ivić, Boško Obradović, pa lista Saveza vojvođanskih Mađara. Pod rednim brojem 7 biće lista Boris Tadić, Čedomir Jovanović, Savez za bolju Srbiju, a zatim će ići Muamer Zukorić, Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka, SDA Sandžak, dr. Sulejman Ugljanin i lista za slobodnu Srbiju, Zavednici Milica Đurđević. Sledi lista Grupa građana za preporod Srbije, profesor dr. Slobodan Komazec, pa Ruska stranka Sloboda Nikolić, Republikanska stranka Republikanus Part Nikola Sandulović i Srpsko-ruski pokret Slobodan Dimitrijević. Tu su i Romska lista Srbije, Levica Srbije Borko Stefanović, Dijalog mladi sa stavom Stanko Debeljaković i Dosta je bilo Saša Radulović. U kabinetu predsjednika opštine Vrnjačka Banja potpisan je ugovor o izvođenju radova na Waterpolo Training Centru. Rok za završetak radova je 60 dana od dana potpisivanja ugovora. Vrnjačka Banja bi ove 2016. trebalo da postane druga kuća srpskih zlatnih delfina, zahvaljujući izgradnji centra u kome će buduće generacije imati priliku da u najboljim uslovima razvija svoj talenat do svetskog vrha. Nacionalni vaterpolo trenažni centar. Zajednički je projekat Vlade Republike Srbije, Ministarstva omladine i sporta i lokalne samouprave u Vrnjačkoj Banji. Projekat predviđa trajno lociranje u Vrncima, bazena iz Beogradske arene na kojima je u januaru odigrano evropsko prvenstvo u vaterpolu. Planirano je da građevinski radovi budu završeni u junu 2016. godine. A rok od 60 radnih dana počinje da teče danas, 11. aprila, rečeno je u kabinetu predsjednika opštine Vrnjačka Banja. Prilikom potpisivanja ugovora o izvođenju radova na izgradnji nacionalnog vaterpolo trening centra. Potpise na ugovor stavili su Slaviša Punović ispred opštinske uprave Vrnjačka Banja i predstavnica udružene ponude preduzeća Tehnogradnja, Amiga i Alex Company koja je dobila tender. Potpisan je dugo očekivani ugovor za izgradnju nacionalnog vaterpolo centra danas, kao što ste vidjeli, sa predstavnicima firme iz Beograda Alex Construction Engineering, gde su prateće firme, odnosno podržavci posla Amiga iz Kraljeva i Niskogradnja, odnosno Tehnogradnja iz Kruševca.
Ovaj posao je vredan oko 150 miliona dinara. Predstavlja prvu fazu ugradnje bazena koje smo dobili posle održavanja Evropskog prvenstva u vaterpolu u Beogradskoj areni. Prva faza podrazumeva stavljanje u funkciju bazena otvorenog tipa, radovi na kompletnim instalacijama, na ugradnji bazena i taj plažni deo koji obuhvata ovaj površinu. Takvi bazeni će ostati u upotrebi tokom letnje sezone, a već odmah od jeseni kreće se sa raspisivanjem javnog poziva za drugu fazu, to je pokrivanje, gde ćemo u toj fazi pokriti dva bazena, jer trenutno sada se gradi jedan bazen 35 puta 25 metra dimenzije, drugi bazen 35 puta 24 i treći bazen 25 puta 12, dubine 90 cm, koji će biti uglavnom u upotrebi za decu neplivače. Ideja opštine Vrnjačka Banja, sadašnjeg rukovodstva, jeste da svako dete besplatno do prvog razreda može da nauči da pliva u našim bazenima, da dobije simboličnu diplomu od predsednika opštine tadašnje, koji će u tom mandatu biti kasnije ljudi koji će voditi ovu opštinu, i to će biti poklon građanima Vrnjačke Banje da njihova deca mogu besplatno da koriste usluge bazena. Ono što će biti pokriveno, neće sva tri bazena biti pokrivena, bit će pokriven jedan bazen i ovaj mali naš bazen što sam već pomenuo za decu neplivače. Drugi bazen će biti van i on će se koristiti samo u letnjoj sezoni. Naravno, prioritet u korišćenju će imati nacionalni tim, naš vaterpolo, za njihove pripreme obaveze. Ostatak vremena će koristiti i u zimskom, letnjem i jesenjem periodu i u prolećnom, naravno, građani Vrnjačke Banje, oni koji budu želili da se kupe tim bazenima. Rok od 60 dana moraće da bude maksimalno iskorišćen, jer je pred izvođačima radova zaista ogroman posao. Veoma je obiman posao, kao što vidite, sam iznos sredstava koje je potrebno za ove radove je veoma visok. Vremenski rok je možda i da kažem mali, možda bi trebalo da bude i veći vremenski rok, ali ugovor je tako potpisan, takav je bio i javni poziv, tako da će zaista morati da se radi punom parom, da se što pre završi taj projekat da bismo mogli da nastavimo sa drugom fazom. Radi se o ozbiljnim izvođačima radova, ozbiljnim kompanijama i firmama koje su već imali iskustva u izradi pre svega ovakvih bazena. Oni su radili bazen u Kragovicu, bazen u Pirotu i neke druge bazene, bazen u Bačkoj Topoli. Imaju reference koje se odnose i na granice van naše republike. Dobro poznata firma Amiga iz Kraljeva i Tehnogradnja iz Kruševca su firme koje su radile dosta sportskih objekata, sportskih dvorana, pa i dvorana u Kraljevo je rađena upravo od firme Amiga, tako da očekujem da oni znaju šta im je posao, da će poštovati rokove. Mi kao opština ćemo imati veoma ozbiljan nadzor, nećemo dozvoliti da se dešavaju propusti u nadzoru, i kao što rekao ste, morat ćemo da damo svi poslednje na tom snage da se to završi onako kako smo ga zamislili i u rokovima koje smo zamislili. Ono što je za opštinu jako bitno, imamo jako dobro obezbeđenje, sredstvo obezbeđenja u slučaju da nešto krene, ne daj Bože, u nekom pogrešnom pravcu i smeru. Banke iz garancije su već dostavljene, tako da ne bi trebalo da bude nikakvog problema. U toku ove godine otpočinje i realizacija projekta Nacionalnog razvojnog centra odbojke, koji će biti smešten u neposrednoj blizini kuće Vatrapolo, što je predsjednik opštine Vrnjačka Banja nezvanično napomenuo tokom ovog sastanka. Za vikend je u Vrnjačkoj Banji održana 13. po redu manifestacija Zlatne niti. Gost na ovoj manifestaciji bila je direktorka turističke organizacije Marija Labović. Da Srbiju predstavi sve privlačnijom destinacijom, kako stranim, tako i domaćim turistima, permanentni je zadatak Nacionalne turističke organizacije. Krajem prošle godine za direktora ovog tima imenovana je Marija Labović, koja je taj i takav cilj prihvatila kao podstrek i kao odgovornost. Želja mi je da zajedničkim naporima kroz još uspešnije i efikasnije projekte dalje promovišemo Srbiju kao izuzetnu turističku destinaciju, rekla je Marija Labović, predstavljajući planove za 2016. godinu. Za vikend je došla u Vrnjačku Banju da lično potrži 13. manifestaciju Sajam prela i posela Zlatne niti, koja je u Vrnjačkoj Banji okupila izlagače iz Srbije i zemalja regiona, ali i iz Austrije, Norveške, Francuske i Palestine. Na prvom mestu želim da čestitam organizatorima Zlatnim nitima. Zaista manifestacija je fenomenalna, tako puno izlagača, jako dobro organizovana. Mislim da zaista na pravi način doprinosi i turizmu Vrnjačke Banje, jer na poseban način predstavlja ovu destinaciju.
Ovakve manifestacije doprinose raznovrsnosti ponude. Ovakva ponuda najpre će privući goste i predstavlja sigurni put za razvoj cijelog kraja. Uz prirodan lekoviti faktor i smeštajne kapacitete, upravo ovakvi programi opravdavaju status i same Vrnjačke banje. Vrnjačka banja je uvek u vrhu naših planova, s obzirom na to da zaista generiše, da kažem, druga je po redu bila prošle godine po ukupnom broju noćenja koje su ostvarena domaćih i stranih zajedno. Direktor turističke organizacije Vrnjačka banja je zaista isto na visini zadatka, da to tako kažem. Mi jako dobro sarađujemo, nastavit ćemo našu saradnju i dalje. Ono što jeste značajno je da napomenem da zahvaljujući i promociji i vaučerima koji su prošle godine započeti kao subvencija, imamo značajan porast domaćih turista koji odmaraju u Srbiji i ne samo što se povećao njihov broj, već se produžilo i dužina trajanja njihovog boravka na destinaciji se produžila. I to se najbolje vidi između ostalog upravo u Vrnjačkoj banji, s obzirom na to da kada su domaći turisti u pitanju, Vrnjačka banja je na prvom mestu po ukupnom broju noćenja koje su ostvarili domaći turisti, što znači da naši sugrađani vrlo rado biraju Vrnjačku banju kao destinaciju. Mi ćemo i ove godine nastaviti sa našim promotivnim aktivnostima kada je u pitanju Vrnjačka banja i ono što takođe očekujemo da bude dobar rezultat je što su vaučeri nastavili da se izdaju i ove godine, znači ta stimulativna mera Vlade Republike Srbije i Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija za podsticaj domaćeg turizma je ove godine započela od samog početka godine i već ovoga trenutka imamo preko 8.000 izdatih vaučera, što nam govori da zaista možemo da očekujemo da će daleko veći broj vaučera biti podeljen ove godine, što se nadamo da će doneti još bolje rezultate kada je turizam i Vrnjačke banje i Srbije u pitanju. O planovima turističke organizacije Srbije za 2016. godinu, s obzirom da je sezona pred nama, govorila je Marija Labović. Turistička organizacija Srbije je konstantno u kampanji. Znači, mi i od prošle godine ne prestajemo sa kampanjom. Naša zimska kampanja se tek završila, mi smo već krenuli sa letnjom. Ono što je, da kažem, važno da napomenem je da smo jako puno okrenuti ka domaćim turistima, želimo da podstaknemo naše sugrađane da provedu odmor u Srbiji, tako da ćemo s tim u vezi i ove godine nastaviti karavan kroz Srbiju, kroz 14 gradova, jer želimo da u tim gradovima predstavimo sve ono što Srbija ima da ponudi za odmor i relaksaciju, odnosno destinacije koje mogu zaista na dobar način da pariraju inostranim destinacijama, da na taj način pomognemo i našim smeštenim kapacitetima i destinacijama, a i sugrađanima da prosto pronađu jedne i druge i na taj način, ako ne ceo ono, makar deo odmora provedu u Srbiji. U galeriji Srpske akademije nauka i umetnosti u Beogradu otvorena je izložba Jelena Velika kraljica Narodnog muzeja Kraljevo. Narodni muzej iz Kraljeva svoju bogatu stvaralačku misiju, osim na domaćem terenu, brojnim izložbama predstavlja publici gradovima širom Srbije. Tako i u Beogradu 6. aprila u galeriji Srpske akademije nauka i umetnosti pred brojnom publikom otvorena izložba Jelena Velika kraljica, autora Suzane Novčić i Tatjane Mihajlović. Trenutno dve izložbe posle otvaranja u Kraljevo 2014. godine neprestano putuju šireći priču o dve značajne teme iz srpske prošlosti. Jedna je Šumadijska divizija 1914-1918. Druga je Jelena Velika kraljica, započeta kao novo muzejsko iskustvo, prvo međunarodno terensko istraživanje muzeja. Ovaj veliki izložbeni projekat ostvaren je u saradnji sa Republičkim zavodom za zaštitu spomenika kulture i uz podršku manastira Gradac, čija je ktitorka kraljica Jelena. Reći ću samo kratko da je izložba koncipirana da prikaže onoliko koliko je to moguće iz moderne perspektive kompleksnu ličnost Jelene kraljice, odnosno da je prikaže kao suprugu, kao majku, ktitorku, monahinju, vladarku, i to smo koncipirali kroz, rekao bih, tri segmenta, prosto tri nivoa. Jedan se odnosi na to ko je kraljica Jelena, na njenu udaju i formiranje porodice, drugi se odnosi na njenu i naravno vladavinu sa samim mužem, sa kraljem Urošem, druga se odnosi na njenu samostalnu vladavinu i na njenu državu koja se uglavnom prostirala u Primorju i
sa nekim malim segmentima, odnosno tačnije manastir Gradac i oblasti oko Brnjaka, i treća je naravno taj široki korpus koji se odnosi na njenu najveću ktitorsku zadužbinu, koja je danas čuva na najbolji način sećanje na nju, a to je manastir Gradac. Na izložbi Jelena, velika kraljica, mogu se vidjeti neki od retko izlaganih eksponata. Izlaže se i originalno žitije kraljice Jelene, jedno od tri postojećeg, koje se čuva u manastiru Svete Trojice u Pljevljima, drugo se čuva u Sofiji, treće na Hilandaru, dakle ovo je jedino koje je dostupno. Znam je na ime da krajevi kojim ja krajicom nekada upravljala velikim delom nisu više u našoj zemlji, da su mnogi spomenici urušeni ili sasvim zatreti, a da je unutrašnjost onih koji su preostali opustošena. Njen uticaj na sinove i političke odnose sa susjednim zemljama, negovanje pismenosti, umetnička dela koja je naručivala i poklanjala, njeno pravoslavno monašenje i vaspitavanje mladih devojaka kojeg se prihvatila u svom dvoru u Brnjacima, i široka karitativna delatnost otkrivaju pojavu čije sve osobine i postupke nije jednostavno uskladiti. U narednih mjesec dana Beograđani će imati prilike da se putem ove izložbe upoznaju sa velikom srpskom kraljicom Jelenom. Tokom 2016. godine izložba će biti postavljena u Kragujevcu i u Novom Sadu. Srpska napredna stranka Kraljevo je u Kulturnom centru Ribnica organizovala tribinu posvećenu interno raseljenim licima sa Kosova i Metohije u Kraljevu. Gost na tribini bio je direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Prvi put u poslednjih 16 godina na severu Kosova i Metohije između Kosovske Mitrovice i Zvečana niče povratničko naselje sa 300 modernih, savremenih, vrhunski opremljenih kuća za 1200 do 1500 ljudi, izjavio je danas u Kraljevu direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. To naselje biće završeno u roku od narednih 12 meseci, a naš plan i cilj je da posle 16 godina to bude prvo ozbiljno povratničko naselje na Kosovu i Metohiji, gde će na jednu kuću gde ćete moći da živite ići i najmanje jedno radno mesto, kazao je Đurić na tribini sa raseljenima sa Kosova koji žive u Kraljevu. Prvi put posle 16 godina na severu Kosova i Metohije, između Kosovske Mitrovice i Zvečana, niče naselje za 1200 do 1500 ljudi, dakle niče naselje sa 300 modernih, savremenih, vrhunski opremljenih kuća. Reč je o kućama čiji kvalitet je takav da mislim da gotovo da nema čoveka koji ne bi poželeo da u takvoj kući živi. I to naselje biće završeno u roku od narednih 12 meseci. Naš plan je, naš cilj je da to bude prvo ozbiljno, a zamislite 16 godina, niko nije zaista ozbiljno radio na tome. To će biti prvo ozbiljno povratničko naselje na Kosovu i Metohiji, gde će na jednu kuću, osim kuće u kojoj ćete moći da živite, ići i jedno radno mesto, dakle najmanje jedno radno mesto za svaku kuću, i prvi održivi plan za povratak ljudi na Kosovo i Metohiju. Marko Đurić ocenio je ovaj projekat kao jedan od važnijih projekata vlade Srbije na čelu sa Aleksandrom Vučićem, nazvavši ga prvim održivim planom za povratak na Kosovo i Metohiju. Znam da u mnoga druga mesta ljudi ne mogu da se vrate zbog bezbednosti i mnogih drugih okolnosti, ali mi ćemo da se borimo za naše Kosovo i Metohiju tako što ćemo omogućiti da nas tamo bude više i da ovi ljudi koji danas možda žive loše u centralnoj Srbiji dobiju priliku da tamo žive dostojanstveno, rekao je Marko Đurić. Kazao je i to da vlada Srbije ne diže ruke od Kosova i Metohije kao ni od najtežih borbi. Znamo da ima mnogo mesta u koje ljudi ne mogu da se vrate zbog bezbednosnih i drugih okolnosti, ali mi hoćemo da se borimo za naše Kosovo i Metohiju i tako što ćemo omogućiti da nas tamo bude više. I tako što ćemo omogućiti da oni ljudi koji danas možda žive mizerno i loše ovde u centralnoj Srbiji dobiju priliku da tamo žive dostojanstveno, uspravno, u uslovima u kojima bi svako od nas poželeo da živi. To je ono što je program
vlade Srbije za povratak na Kosovo i Metohiju. Dakle, vlada Srbije ne diže ruke od Kosova i Metohije. Vlada Srbije ne diže ruke ni od najtežih borbi. I mi smo se uhvatili u koštac sa najtežom, pokupili smo najtežu borbu. Pokupili smo borbu u kojoj je 90% stvari pre nas izgubljeno i razoreno i prokockano. Ali mi znamo zašto se borimo. Mi našu zemlju volimo najviše na svetu i mi naše Kosovo i Metohiju držimo kao deo naših bića, kao deo svakog od nas pojedinačno. Zato će vlada Aleksandra Vučića, zato će vlada Srbije nastaviti da se bori za Kosovo i Metohiju i nastavit će da se bori za svakog od nas. Marko Đurić je na tribini govorio o vremenu u kome se sada nalazimo, kao i to šta nas čeka u budućnosti ako 24. aprila podržimo politiku Aleksandra Vučića. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić i predsjednik Vrnjačke opštine Boban Đurović položili su danas kamen temeljac za izgradnju nacionalnog vaterpolo-trenažnog centra u Vrnjačkoj banji. Na ovaj način započeta je prva faza radova čija je vrednost oko 150 miliona dinara i koja podrazumeva izgradnju prizemlja objekta površine od 3800 kvadrata, što će omogućiti montažu bazena sa evropskog šampionata u Beogradskoj areni, a koje je vlada Srbije dodelila Vrnjačkoj banji. Tokom prve faze obaviće se infrastrukturni radovi na hidrotehničkim i elektroinstalacijama, kao i uređenje takozvanog plažnog dela. Za mene ne postoji emotivniji trenutak od ovoga kada naš dugogodišnji san o izgradnji nacionalnog vaterpolo-trenažnog centra postaje stvarnost, rekao je ministar omladine i sporta Vanja Udovičić. Mislim da ne postoji emotivniji trenutak za mene i da je teško ovih 2,5 godine bilo izabrati neki trenutak koji bi imao poseban značaj za mene. A ovaj današnji trenutak možemo da kažemo da je upravo u grupi tih najznačajnijih, jer od trenutka kada sam počeo da se bavim vaterpolom, slušao sam priče o izgradnji nacionalnog trening centra. To je jedan ozbiljan dug vremenski period gde mnogi su i želeli, pokušavali, imali ideju, a danas imam priliku kao ministar omladine i sporta da započnemo radove na izgradnji vaterpolo nacionalnog trenažnog centra. Moram, iako jesam ministar svih sportova, ali posebno emociju naravno da gajim i prema vaterpolu i zbog toga današnji početak radova za mene ima stvarno jedan poseban emotivni trenutak i iskreno mi je drago da smo istrajali u ideji koja je nastala prošle godine kada smo započeli priču i sa premijerom, ali i sa gospodinom Babićem i sa gospodinom predsjednikom opštine Đurovićem. I mislim da za vaterpolo danas isto poseban dan, jer počinje izgradnja nacionalne kuće, počinje izgradnja kuće odakle će vaterpolisti i dolaziti, ali odakle će da odlaze na sva velika takmičenja. Izgradit ćemo kuću novih šampiona, posebno je značajno što na ovaj način doprinosemo razvoju sporta i turizma, a time i privrede u celom regionu. Uskoro ćemo u neposrednoj blizini započeti izgradnju kuće odbojki i sa ovakvom tendencijom Vrnjačka banja postaje ozbiljan sportski centar, što se uklapa u priču o decentralizaciji sporta, rekao je ministar Udovičić i dodao da se nada da će deca iz ovog kraja krenuti stopama Filipovića, Prlinovića i ostalih naših vaterpolista, ali i da ćemo zahvaljujući trenažnom centru jačati stručni kadar kako bi mladi treneri krenuli stazom Dejana Savića i Vladimira Vojasinovića. Mislim da je jako bitno razvijati sportsku infrastrukturu ne samo iz sportskog aspekta, već i iz aspekta jačanja kapaciteta za jačanje i turizma. Samim tim kada jačate i turizam, jačate i privredu u tom regionu, u tom gradu. I mislim da sa ovakvom tendencijom Vrnjačka banja preuzima primat jednog ozbiljnog sportskog centra, a znamo i pričali smo već u prošlom periodu, kao što smo pričali o izgradnji vaterpolo trening centra, tako smo pričali i o početku izgradnje odbojkaškog nacionalnog trening centra, što nas očekuje krajem ove godine. Samim tim želimo da jedna opština u centralnoj Srbiji, jedna opština koja zaslužuje apsolutno po svim kapacitetima i turističkim, ali i infrastrukturnim, postane jedan centar sporta, jedan centar okupljanja mladih, okupljanja dece, okupljanja vrhunskih sportista. A ja se nadam, pošto pričamo o decentralizaciji sporta, ja se nadam da neće preterati u toj ideji, da nećemo u narednom periodu morati da decentralizujemo sport iz Vrnjačke banje u neke druge gradove, ali jesmo krenuli politikom pre 2 godine da želimo da izmestimo sport iz Beograda, da decentralizujemo sport, da damo jednako svim opštinama širom Srbije
da gradovi širo Srbije imaju priliku da gledaju vrhunske sportiste, vrhunska imena i da deca iz tih okolina, iz tih gradova krenu stopama ovde konkretno Filipa Filipovića, Andrije Prlinovića i ostalih momaka, ali da jačamo stručni kadar, pa da novi stručnjaci u sferi vaterpola krenu stopama Dejana Savića, Vladimira Vosinovića i ostalih. Ponosni smo što će Vrnjačka Banja postati druga kuća našim zlatim delfinima i nadamo se da će ovde u najboljim uslovima stasavati i nove generacije vaterpolo šampiona, naglasio je Boban Đurović, predsednik opštine Vrnjačka Banja. Opredelili smo se za razvoj sportsko-rekreativnog turizma i očekujemo da nam to donese novih 100.000 noćenja. Veoma smo ponosni što posle nekoliko meseci velikog truda i rada na dolasku do onog trenutka da možda položimo kamen temeljac, uloženo je sa svih strana i od strane Vlade Republike Srbije po najvišem ministarstvu sporta, lokalne samouprave, pa čak i ovih investitora danas, odnosno izvođača radova koji će voditi ovaj posao do momenta kada smo položili kamen temeljac. Veoma smo ponosni što smo uspeli u ideji i nameri da Vrnjačku Banju klasifikujemo u red onih turističkih destinacija u kojima se razvija sport i sportska infrastruktura. Tačno je da ovo davno dosanjeni san, pre svega vaterpolista koji će dobiti svoju kuću sporta, gde će dolaziti u Vrnjačku Banju, gde će imati svoje aktivnosti, gde će se odvijati njihove pripreme, ali ovo je bio san i nas Vrnčana da posle decenija dobijemo jedan zatvoreni objekat, zatvoreni bazen koji će biti pre svega upotrebu nacionalnog sporta, ali će imati prostora za našu decu i za naše građane Vrnjačke Banje. Takva ideja je potekla i od Vrnjačke Banje, ali saglasno dobili od ministra Vanje Udovičića koji je rekao napravite i da građani Vrnjačke Banje imaju koristi od ovoga. Ono što treba naglasiti jeste da Vrnjačka Banja se opredelila u pravcu razvoja sportsko-rekreativnog turizma. Mi smo ponudili tada granskim savezima pre 2 godine, Ministarstvo omladine i sporta, da želimo da budemo domaćini svih nacionalnih sportova u Vrnjačkoj Banji. Ubrzo krećemo ove godine sa raspisivanjem poziva za radove i izgradnju razvojnog odbojkaškog centra koji se gradi odmah na domak ovog objekta, gde ćemo zatvoriti sve aspekte i potrebe vaterpola, rukometa, odbojke, košarke. Želimo da sva ta dešavanja budu u Vrnjačkoj Banji. Mi smo spremni kao grad koji je poznat po gostoprimstvu, po dobrim smeštajnim kapacitetima, po hotelima koji se sada grade i upodobljaju upravo potrebama sportista, da nastavimo da sport u Vrnjačkoj Banji donese novi 100.000 noćenja, da Vrnjačka Banja bude poznata i da bude reklamirana po dolasku vrhunskih sportista, ali se trud i rad isplati. Dokaz je da ovo, da najtrofejniji klubovi u našoj državi, vaterpol i odbojka, dobijaju svoje mesto, svoje kuće u kojima će oni u buduće biti, u kojima će oni trenirati. Rok za završetak prve faze izgradnje buduće kuće vaterpola je sredina juna ove godine, kako bi bazeni mogli da se koriste tokom letnje sezone. A već na jesen biće raspisani tender za drugu fazu koja obuhvata pokrivanje bazena, izgradnju tribina, svlačionica, teretane i ostalog sadržaja koji jedan ovakav modern centar mora da poseduje. Ukupna vrednost investicije je oko 3,5 miliona evra. Specijalizovani proizvođač sportske opreme Cvetex Beograd otvorio je danas proizvodni pogon u Vrnjačkoj Banji. Firma Cvetex osnovana je 1993. godine. Proizvodni program je sportska oprema i aplikativni materijal koji koriste marketinške agencije, kompanije sa kojima ova firma sarađuje za unapređenje prodaje. Zahvaljujući situaciji koja je trenutno u svetu takva kakva je, recimo u Kini je kompletno došlo do promene u cenovnoj politici, jer su otišle cene, cene su u rastu, tako da i zbog daljine, tako da faktički imamo šansu da, kad je u pitanju tekstil, da širimo proizvodne kapacitete, također ova situacija na Bliskom istoku, tako da faktički je upravo to rezultiralo da uđemo u investicije kako bi zaposlili što više naših ljudi i imali raspoložive kapacitete i mogli izaći u susret zahtjevima evropskog tržišta. Jer svi koji dođu kaže ok, sve u redu, ali kapacitet je problem i zbog toga smo neminovno morali ući u taj program.
Mi imamo, baza je Beograd, imamo još nekoliko Sopot radnih jedinica i ovdje u Vrnjačkoj Banji. Također planiramo u perspektivi isto regionalno da širimo. Idemo u susret tamo gdje ima radne snage. Problem je radna snaga i mi ovim putem pozivamo mlade osobe da se uključe. Imamo program obuke, edukativne programe, tako kako bi se mogli uključiti i da budu od koristi i sebi i zajednici i da možemo ispunjavati sve zahtjeve ino partnera. Firma Cvetex do kraja ove godine uposliće 100 radnika, dok se po programu i planu poslovanja ove firme u narednoj godini očekuje otvaranje još 300 novih radnih mesta. S naslova zahtjeva tržišta koje mi imamo, a tržište je osnovni barometar svega, minimum, čak ne bi bilo ni rentabilno, oko 100 zaposlenih bi u ovoj radnoj jedinici trebalo da se realizuje do kraja ove godine. I na kraju tu smo, pratit ćete naš razvojni put ovdje i samo je stvar koliko ljudi budu prihvatali da taj program obuke bude efikasan, jer trenutno nema toliko radne snage ljudi da bi mogli odmah iz momenta da ih damo u liniju i da mogu odmah da krenu sa onom produktivnošću koju zahtijevaju na partneri, ali mi to možemo stići obukom i vremenom. Evo, to je to. Pogon je svečano počeo sa radom danas. Otvaranju je prisustvovao predsjednik opštine Vrnjačka Banja Boban Đurović sa saradnicima, zamenik direktora Nacionalne službe za zapošljavanje Dragan Sikimić i poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije Zoran Babić. Samo ujedinjeni, ukoliko zaboravimo na sve podele i shvatimo da smo svi Srbi i da živimo u Srbiji, možemo da stvorimo povoljan ambijent za mlade ljude da ostanu u Srbiji, da završe školu i da uz pomoć države otvaraju svoja preduzeća, rekao je Zoran Babić, podsjetivši da je politika ove vlade u protekle 2 godine otvorila 27 fabrika u Srbiji, a samim tim obezbedila je 120.000 novih radnih mesta. 2016. godina proglašena je za godinu preduzetništva, u kojoj vlada Republike Srbije obezbedila 16 milijardi dinara za podsticaj otvaranja preduzeća, od čega 4,4 milijarde dinara bespovratnih sredstava. Cvetex je prepoznao Vrnjačku Banju kao dobru lokalnu sredinu za ulaganje i zbog toga sam ja izuzetno zahvalan. Ono što smo uradili u prethodnoj godinu dana, što uradila vlada Aleksandra Vučića, je da je privukla direktnih stranih investicija za 1,7 milijardi evra. Na osnovu tih investicija je otvoreno novih 120.000 radnih mesta. Ali ono što želimo i ove godine, ali i u budućim godinama, da naša privreda se zasniva i na direktnim stranim investicijama, ali boga mi i na malim i srednjim preduzećima kao što je to Cvetex. Zbog toga je vlada Republike Srbije izdvojila samo ove godine 16 milijardi i 60 miliona dinara da bi mali i srednja preduzeća širila svoju proizvodnju, da bi zaposlila nove ljude, da bi kupila novu opremu, novu tehnologiju, nove mašine, kao što ste mogli zapravo da vidite ovdje u ovom pogonu Cveteksa u Vrnjačkoj Banji. Naravno, tih 16 milijardi, 4,4 milijarde dinara su bespovratna sredstva. Naravno da ovim putem želim da pošaljem i poruku mladim ljudima u Srbiji, mladim ljudima u Vrnjačkoj Banji, da nakon završene škole, fakulteta zanata, da ih ohrabrim da ostanu ovde, da započnu svoj posao ovde u Srbiji, da zaposle i sebe, ali i ljude oko sebe i svoje kolege, i za takve stvari, za takve poticaje vlada Republike Srbije je izdvojila sredstva, kao što je izdvojila sredstva za žensko preduzetništvo, jer mislim da su sve žene stub svake naše kuće, ali mislim da žene u budućnosti mogu da budu stub i ključ naše privrede. Narodni poslanik Zoran Babić iskoristio je priliku i pozvao sve građane Srbije da 24. aprila daju glas Srpskoj naprednoj stranci i zaokruže broj 1. Bez buđi na zidovima, brzo, lako, jednostavno. Sredstvo protiv buđi ozon, Nevena, SPB Kraljevo, preko puta Tempa.
Predškolska ustanova Olga Jovičić Rita obaveštava roditelje da upis u pripremni predškolski program počinje 11. aprila 2016. godine i trajeće do 13. maja 2016. godine. Upravi ustanove u prostorijama vrtića Poletarac u ulici Karađorđevoj broj 11 u vremenu od 8 do 13 časova. Upis u pripremni predškolski program obavezan je za decu koja su rođena od 1. marta 2010. godine do 1. marta 2011. godine. Potrebna dokumentacija za upis, izvodi iz matične knjige rođenih i potvrda lekara pedijatra o zdravstvenom stanju deteta. Napominjemo da je pripremni predškolski program obavezan i svaki roditelj je dužan da upiše dete u smislu člana 97 Zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja. Karate klub Reiko na prvom kolu Fudokan Lige Srbije 2016 osvojio je 5 zlatnih i 2 srebrne medalje. Zlatne medalje osvojili su Anđela Stanisavljević 2009, Sara Ašimi 2008, Valentina Đorđević 2004, Strahinja Božović 2003, Anastasija Bogićević 2002. Srebrne medalje osvojili su Amar Ašimi 2010 i Tijana Radičević 2007. Drugo kolo Fudokan Lige Srbije održat će se 29. maja u Čačku, a finalno treće kolo 12. juna u Kraljevu u organizaciji Karate klub Reikon. Karate klub Reikon pod sloganom Branim sebe, ne napadam tebe upisuje nove članove u Karate vrtić Kolibri za decu uzrasta od 3 do 6 godina, ponedjeljkom i petkom od 19 do 20 časova, a po odluci upravnog odbora Karate vrtić biće besplatan za svu decu grada Kraljeva gore navedenog uzrasta. Novo, karate za tate i mame u Karate vrtiću Kolibri i početničkoj grupi sa svojom decom mogu vežbati i njihovi roditelji. Klub upisuje nove članovi u početničku grupu uzrasta od 7 do 107 godina, ponedjeljkom sredom i petkom od 19 do 20 časova. Treninzi se održavaju u specijalizovanoj sali za karate u ulici Cara Lazara 62 u tržnom centru preko puta medicine rada. Upis i prvi mjesec treniranja u početničkoj grupi su besplatni. Također, svi oni koji žele mogu se uključiti u rad treće i četvrte grupe ponedjeljkom, sredom i petkom i to žuti, oranž i crveni pojasevi od 20 časova do 21 čas i zeleni, plavi, ljubičasti, brown pojasevi i majstori od 20 časova do 21 čas i 30 minuta. Sve informacije na telefon 036 335 360 ili 061 617 0557. Treninge vodi profesor Zoran Jakovljević, crni pojas 5. dan, bivši reprezentativac Srbije i Crne Gore i međunarodni karate sudija B kategorije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Na državnim putevima prvog i drugog reda van većih gradova vozače očekuje umeren intenzitet saobraćaja i dobra prohodnost, bez zadržavanja na naplatnim rampama i sa većim brojem deonica na kojima je zbog radova izmenjen režim saobraćaja. A prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, danas počinju radovi na redovnom održavanju puta u Ugrinovci-Rudnik. Radovi se izvode od 8 do 17 časova. U navedenom periodu može doći do povremenih kratkih obustava kada će se saobraćaj odvijati jednom trakom na izmeničnim propuštanjem vozila. Sa radovima treba računati i na putu od Topole ka Donjoj Šatornji u dužini od 7,5 km, gde se saobraćaj odvija prema odgovarajućoj saobraćajnoj signalizaciji uz povremeno usporenu vožnju. Zatvorena su sva isključenja i uključenja u okviru petlje Surčin na obilaznici oko Beograda, tako da svi oni koji žele za Surčin treba da koriste Dobanovačku petlju, dok se saobraćaj ka Bubanj potoku odvija prema postavljenoj saobraćajnoj signalizaciji. Smanjena brzina i izmenjen režim saobraćaja očekuje vozače i na delu državnog puta prvog B reda između Užica i Zlatibora na deonici Kneževica-Bela Zemlja. Izvode se i radovi između Zavlake i Pričevića na putu Valjevo-Loznica, kao i na više deonica od Loznice ka Malom Zvorniku i Ljuboviji. Kroz Sićevačku klisuru u zoni Čiflika i Staničenja danas nema predviđenih obustava u saobraćaju, a na našim graničnim prelazima prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije za putnička vozila nema zadržavanja. Prema podacima operativnog centra MUP-a Republike Srbije, tokom jučerašnjeg dana na putevima je evidentirano 65 saobraćajnih nezgoda u kojima je 49 osoba teže i lakše povređeno, nažalost dve osobe su smrtno stradale.
Početak radne nedelje uobičajeno donosi veći broj vozila i pojačan saobraćaj unutar gradova. Zato vozite bez žurbe, imajte više strpljenja i tolerancije, a posebno smanjite brzinu i budite oprezni u zonama škola. Naš operativni centar i broj 1987 dežura non-stop. Na raspolaganju smo vam za pomoć na putu, informacije iz oblasti saobraćaja, kao i za sva obavezna međunarodna vozačka dokumenta koja možete dobiti u preko 150 poslovnica širom Srbije. A svim vozačima želimo srećan put. Vreme je danas oblačno i suvo, maksimalna dnevna temperatura 17 stepeni. Detaljnu prognozu pogledajmo u narednim minutima. Bi danas pretežno oblačno i svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, dok će na severozapadu tokom većeg dela biti uglavnom suvo i sa slabom kišom. U južnoj polovini Srbije vetar slab do umeren jugozapadni, maksimalna temperatura od 13 do 19 stepeni. U Kraljevu danas pretežno oblačno sa kišom, a bit će uslova i za pljuskove sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar, maksimalna temperatura 17 stepeni. Bi sutra oblačno i još svežije sa slabom kišom, dok se više padavina očekuju u centralnim, južnim i jugoistočnim predelima i u ovim oblastima bit će i pljuskova. Maksimalna temperatura od 12 stepeni na severozapadu do 18 stepeni na jugoistoku Srbije. U Kraljevu sutra pretežno oblačno i još svežije sa slabom kišom. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar, maksimalna temperatura do 14 stepeni. Pratili ste još jedno izdanje Infomixa. Hvala na pažnji. Ostanite dalje s program Televizije Mix.